Nemanja Dimitrijević, Foreign Fight kvalifikacije, god je, scale. Vučica 12.5, od markacije 0. Pet i nastavak još 2.5. Samo jedan skloni mesec. Obavno da može, ja sam spreman. Šin, Jelena, Tone. 3, 2, 1. Jedan, 42.
2, 3, 4, 5, 6, 7, tako je. Ako je, 10, to! Bravo! 11, ajmo! Super! 12, duži, gdje? 13! 14! 15, gora duži, gora duži! Ajmo, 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 ajmo! 17! 19, bravo, pusti korak, 20, 1, 22, 23, 24, 25, još 5, ajmo, ajmo! 2-6 2-7 Gasim. Pa znao da će gubiti. Da gasim.